Pelagićevo je jedna od najmlađih opština Republike Srpske. U ovoj posavskoj varošici 80% stanovništva živi isključivo od poljoprivrede. Posredstvom Ministarstva poljoprivrede Srpske godišnje se za podsticaje u Pelagićevu prosječno izdvaja 700.000 maraka. Opštinska uprava je u ovogodišnjem budžetu planirala i lokalne podsticaje. Jedan od mladih poljoprivrednih proizvođača koji svoju budućnost vidi u savremenoj porodičnoj farmi svinja je Mićo Šarkanović. Ističe da se i kod nas može ostvariti više nego pristojna egzistencija, ali da se mora raditi i stalno usavršavati. Ja kao mlad momak sebi ovdje mogu, jer je ovo porodični biznis, mogu solidno sebi da napravim i platu neku tu, pa da pariram možda i platu kao što mnogo njih cilja platu u Njemačkoj. Ništa drugačije ne razmišlja ni Cvjetin Jaćimović koji je nastavio porodični posao. Godišnje proizvede 100 tona kukuruza. Navodi da će ovogodišnja sjetvena sezona biti skuplja za 25%, ali zahvaljujući republičkim podsticajima i regresiranoj nafti ima računice za rad. Jest da je potrebno malo vremena, ništa ne može odjednom. Čovjek mora da raste iz dana u dan kako znači u više segmenata, tako da se edukuje. Da uči nove stvari, da gleda šta drugi ljudi rade u okolini. Okruženje je dosta iznad nas ovdje u Bosni. Opština Pelagićevo u ovogodišnjem budžetu planirala je 50.000 maraka za poljoprivredne podsticaje. Cilj im je da se budžetom izdvaja 3% sredstava. Iz ove opštine u APIF-u evidentirano je 200 poljoprivrednih proizvođača. Trenutno je oko 2%, odnosno 2,2% ukupnog budžeta opštine, tako da očekujemo da u narednim godinama sa povećanjem prihoda poveća se i podsticaj u poljoprivredi za poljoprivredne proizvođače. Cilj opštinske uprave Pelagićevo, koje većine nosilaca poljoprivrednih gazdinstava, jeste da u ovoj lokalnoj sredini bude što veći broj robnih proizvođača i da njihova proizvodnja, ali i prihodi, konstantno rastu.